Polaznici Opensove škole participacije dobili su priliku da učestvuju u dijalogu sa predstavnicima delegacije Evropske unije u Srbiji, Senom Marić i Irenom Radinović, o procesu pridruživanja Srbije Evropskoj uniji. Razgovarano je na četiri ključne teme, a mladi učesnici i učesnice kažu da im je značajno što su dobili povratne informacije. A s druge strane, informacije koje su predstavnice delegacije Evropske unije u Srbiji dobili od strane mladih su značajne za prepoznavanje njihovih potreba. Susreli smo se sa predstavnicima mladih i mladih studentskih parlamenata novosadskih srednjih škola posredstvom Opens organizacije, gde su oni imali brojna pitanja u vezi najpre procesa pristupanja Srbije Evropskoj uniji kroz prizmu njih kao srednjoškolaca i šta to znači za njihov obrazovni dalji razvoj. Dakle, razgovarali smo o mnogim temama koje se tiču politike obrazovanja, što Srbije, što same Evropske unije i ta spona između Srbije kao kandidata za članstvo za Evropsku uniju, tako da smo se dotakli konkretnih primjera, recimo programa Erasmus i iskustava nekih učenika ovde i kako oni to dalje mogu da iskoriste za svoj profesionalni razvoj, ali smo razgovarali o tome šta to Srbija kao država kandidat dobija eventualnim članstvom Evropskoj uniji, posebno u pogledu politika obrazovanja, ali i drugih, da kažem, benefite i koristi koje može da ima. I nama je ovo bilo dragoceno iskustvo zato što smo mogli da čujemo i vrlo korisne komentare ovih mladih osoba koje ćemo uzeti dalje u obzir kada budemo, da kažem, planirali programe i projekte usmereni ka njima, a nadam se da i njima bilo korisno s obzirom da smo videli kroz načina koji su postavljali pitanja da postoje određena daleko od predrasuda, ali prosto nedostatka i šumova u znanju koje su vrlo objektivno posljedica toga što postoji mnoštvo različitih kontradiktornih informacija koje su na raspolaganju i zato i nama bilo mnogo drago što smo imali jedan vrlo produktivan razgovor. Imali su priliku u stvari da učestvujemo u strukturiranom dijalogu sa predstavnicima Evropske unije u Srbiji. Razgovarali smo o četiri najvažnije teme, između ostalog o obrazovanju i našim prilikama u Evropskoj uniji, ako bi hipotetički Srbija bila buduća članica. Takođe, osim obrazovanja, o inkluzivnom obrazovanju za ljude sa invaliditetom, odnosno onima kojima je pomoć neophodna, ali je ne dobije na adekvatan način. Takođe, o beneficijama koje bi imali kako mi mladi, tako i svi građani Srbije kada bi Srbija bila članica Evropske unije i o slobodi medija koja je danas veoma goruća tema, pogotovo u poslednjih nekoliko godina. Ovo je jedna od retkih prilika gde smo mogli dobijemo povratnu informaciju. Obično se zaustavi na tome da mi postavimo pitanja, dobijemo neke ili nikakve odgovore, ali kasnije ne vidimo nikakve rezultate. Ovakvi dijalozi, odnosno strukturirani dijalozi kako je celokupan naziv, su zapravo jedan deo projekta koji za cilj ima da i mi kao mladi koji učestvujemo u ovakvim programima dobijemo na delu u stvari rezultate naših pitanja i onoga, odnosno izražavanja potreba koji oni gledaju da nam izađu u susret i takođe ostvare u što skorijoj budućnosti. Takođe oni dobijaju informacije od nas šta je to što je nama zapravo potrebno i na čemu je potrebno da rade u budućnosti kako bi i naše i njihove potrebe u budućnosti što bolje uskladili. Moja tema je bila da se bavim uključenjem mladih na koji način je Evropska unija planira, tačnije Evropska delegacija planira da uključi mlade u Republici Srbiji u proces pristupanju. Sad oni smo dobili odgovor da trenutno mehanizmi kao takvi direktno da nas uključe nema, ali kroz neke druge organizacije kao što su KOMS, NAPOR i neke druge projekte kao što je Rebooting, možemo da se čuje i naš glas i da mi budemo neki akteri promjena. Veoma je bitno da mladi pričaju o tome, pošto u posljednje vrijeme je to postala stigma i pogotovo što se budi taj neki bunt prema Evropskoj uniji, što previše dugo pristupamo i onda prosto više niko ne želi da priča o tome, previše razvodnjila se tema i mladi više ne interesuje. A ovim time, samim time što mi pričamo o tome, želimo da povećamo i damo na značaj ponovo toj temi. Dijalog je održan u sklopu konferencije povodom promocije Rebooting projekta, koji ima za cilj stvaranje sigurnih prostora za učešće mladih i učenje o evropskim vrednostima u Vojvodini.